Posle nekoliko godina pauze, drago mi je što ponovo vidim predstavnike najvažnijih institucija i kompanija zaduženih za izgradnju i održavanje krvotoka Srbije, naše putne mreže. Kada sam pripremao obraćanje zajedno sa svojim saradnicima, pogledali smo koje su bile teme, kako je bilo raspoloženje i o čemu smo pričali 2018. godine. Naš zajednički zaključak je da je umeđu vremenu urađen ogroman posao i da imamo razloga da budemo ponosni na urađeno. Pred sve nas je predsednik Republike Aleksandar Vučić postavio jasan zadatak, a to je izgradnja ekonomski snažnije Srbije, premrežene najmodernijim autoputevima i brzim saobraćajnicama. Tako su i prioriteti ministarstva, na čijem sam čelu, jasni, izgradnja moderne Srbije na temeljima najsavremenije putne infrastrukture. Malo je u ovom trenutku projekata važnijih od izgradnje puteva, jer autoputevi i brze saobraćajnice donose efikasan i siguran transport ljudi, spajaju regione i podižu potencijale celokupne privrede. Drumski transport u Srbiji predstavlja dominantan vid saobraćaja koji učestvuje sa oko 80% u ukupnom obimu prevezenog tereta. Putna mreža je jedna od najvećih kapitalnih vrednosti u Republici Srbije. Na našoj teritoriji ima blizu 16.000 km državnih puteva prvog i drugog reda sa 2.800 mostova, od čega je blizu 400 mostova na autoputevima. U Srbiji će biti izgrađeno ukupno 16 novih brzih deonica, a pojedine saobraćajnice smo izdvojili kao infrastrukturne prioritete za budućnost Republike Srbije. Moravski koridor, autoput od Pojata do Preljine u dužini od 110 km, biće digitalni autoput u Srbiji koji će spojiti preko pola miliona ljudi i najvažnije privredne centre centralne Srbije. Autoput Miloš Veliki kroz zapadnu Srbiju. Završen je deo obilaznice oko Čačka, nastavili smo radove kako bi Požegu, ali i Rarilje, Ivanjicu, Užice spojili sa autoputem. U toku su radovi na izgradnji autoputa od Rume do Šapca, kao i brze saobraćajnice od Šapca ka Loznici, koja će dovesti nove fabrike u taj deo zapadne Srbije. Autoput Kuzmin-Sremska Rača sa mostom preko Save je deo budućeg autoputa od Beograda do Sarajeva. Vodeći se idejom da putevi i mostevi spajaju ljude, jednom za svak da ćemo spojiti naše države i naše narode. Fruškogorski koridor, brza saobraćajnica Požarevac, Veliko Gradište, Golubac. Mogu ovako da nabrajam dugo, ali ono što želim posebno da istaknem jeste zahvalnost svima vama koji učestvujete u izgradnji ovih autoputeva. Ovde bih želeo da napomenem još jednu stvar. Otvorili smo klaster 4 u pristupnim pregovorima Srbije sa Evropskom unijom, u okviru kojeg je i poglavlje 21 transevropske mreže. To je potvrda naših ulaganja u infrastrukturu i naše želje za što boljim saobraćajnim integrisanjem Srbije sa susednim zemljama, uključujući naravno i zemlje članice Evropske unije. Saobraćajna prednost Srbije se ogleda u putnim pravcima koji omogućavaju uspostavljanje najkraćih i najefikasnijih veza zapadne i centralne Evrope sa južnom i jugoistočnom Evropom i naravno sa Bliskim istokom. Takav položaj pruža našoj zemlji izuzetne pogodnosti kroz faktor najkraćih rastojanja i mi tu činjenicu moramo iskoristiti izgradnjom novih puteva i održavanjem postojeće infrastrukture. Zato jedan od glavnih ciljeva Srbije ostaje integracija nacionalne putne mreže u transevropske transportne mreže, kao i praktični razvoj inicijative Otvoreni Balkan, projekta od ogromnog regionalnog značaja. I da zaključim. Nalazimo se na vrhuncu investicionog talasa u izgradnji putne saobraćajne infrastrukture u Republici Srbije. U poslednjih 10 godina izgradili smo blizu 400 km autoputeva i brzih saobraćajnica, čime stajemo rame uz rame sa razvijenim zemljama zapadne Evrope. Na tome naravno nećemo stati. Ambiciozno smo pokrenuli nove investicije u saobraćajnu infrastrukturu kako bi našoj deci ostavili moderne i bezbedne autoputeve koji će ih spojiti sa Evropom. Nije stvar samo u izgradnji, već i u tome da puteve moramo održavati, a tu kompanije iz ovog sektora imaju ključnu ulogu. Na kraju, veliko mi je zadovoljstvo što posle nekoliko godina pauze se ponovo održava Srpski kongres o putevima i što će naše kompanije i naši stručnjaci imati priliku da pokažu sve ono što su uradili protekli godin u planiranju, projektovanju, građenju i održavanju putne mreže.